Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin obišao je danas u Novom Pazaru i verske zajednice. Razgovarao je sa monaštvom manastira Đurđevi stupovi, a potom je obišao i mešihat islamske zajednice u Srbiji, gde je, kako prenose neki mediji, dobio i Kur'an. U razgovoru sa predsjednikom islamske zajednice u Srbiji Mevludom Dudićem poručio je da je Srbija država svih njenih građana i da svi uživaju ista prava i zaštitu. Vulin je istakao da je islamska zajednica deo naroda, istorije i kulture ove zemlje. Srbija je zemlja u kojoj se poštuju verske različitosti i svako ponašanje kojim se na bilo koji način ugrožava ustavom zagarantovana pravo na slobodu veroispovesti neće biti tolerisano. Svako ponašanje kojim se vređa verska pripadnost biće sankcionisano i nikada nećete imati podršku u državi u Srbiji, naglasio je Vulin, a saopšteno iz ministarstva.